Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik boravi u posjeti gradu Ostrvu Svjažsk u Tatarstanu, koji je državno, istorijsko, arhitektonski i umjetnički muzej rezervat, javlja izvještač Srne. Tokom obilaska Svjažska predsjednik Dodik je posjetio muški manastir Uspenja Bogorodice te Uspensku katedralu koji su uvršteni na UNESCO-u listu svjetske baštine 2017. godine. Predsjednik Srpske se prilikom posjete Uspenskoj katedrali upisao u knjigu, a dobio je i prigodne poklone od sveštenstva. Grad Ostrvo Svjažsk, površine 62 hektara, nalazi se na uzvišenju na ušću rijeke Sivjage u Volgu, 30 km od Kazanja. Na ostrvu ima svega 20 starih građevina, od kojih su 4 crkve iz 16. i 17. vijeka. Biser Ostrva je crkva Svete Trojice iz 1551. godine, prvi pravoslavni hram u srednjem Povoložju. Grad karakteriše prelijepa priroda i mnogobrojni arhitektonski spomenici. U delegaciji Republike Srpske koja boravi u Ruskoj Federaciji su i ministar za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Željko Budimir, šef predstavništva Srpske u Ruskoj Federaciji Duško Perović, te savjetnik predsjednika Republike Branislav Okuka. Republika Srpska je kao posmatrač pozvana na summit BRICS-a koji se od 22. do 24. oktobra održava u Kazanju. Na summit je pozvano više od 60 šefova država, a dolazak je najavio i generalni sekretar UN-a Antonio Guterres. Grupaciju BRICS-a trenutno čini 10 zemalja: Rusija, Kina, Indija, Brazil, Južna Afrika, Iran, Egipat, Etiopija, Saudijska Arabija i Ujedinjeni Arapski Emirati, a želju za članstvo iskazalo je još određeni broj zemalja.